Predsjednik Rusije Vladimir Putin i predsjednik Kine Xi Jinping istakli su da je nedopustivo korišćenje nelegitimnih sankcija radi postizanja ciljeva koji idu u korist određenim državama, saopšteno je iz Kremlja. U vezi sa tim lideri su naglasili važnost jačanja praktične bilateralne saradnje, uključujući i onu koja je dogovorena tokom susreta 4. februara u Pekingu, navedeno je u saopštenju. Lideri Rusije i Kine su potvrdili uzajamnu spremnost za dalju čvrstu koordinaciju i uzajamnu podršku u Ujedinjenim nacijama. Na osnovu opšte procene tekuće međunarodne situacije potvrđena je obostrana spremnost za dalju čvrstu koordinaciju i uzajamnu podršku u Ujedinjenim nacijama i u drugim međunarodnim platformama, piše u saopštenju objavljenom nakon telefonskog razgovora Putina i Xi Jinpinga. Putin je, kako saopštava Kremlj, Xi Jinpingu rekao da, imajući u vidu signale iz Kijeva, spreman da uputi delegaciju u Minsk radi pregovora sa predstavnicima Ukrajine. Ruski predsjednik je detaljno informisao kineskog kolegu o razlozima zbog kojih je odlučio da prizna Donjecku i Lugansku narodnu republiku i da sprovede specijalnu vojnu operaciju čiji je cilj da zaštiti stanovništvo od genocida, kao i da osigura demilitarizaciju i denacifikaciju ukrajinske države.